Poštovani gledaoci, pratite vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Skupština opštine Stara Pazova danas na posljednjem zasedanju u ovom sazivu usvojila je sva dokumenta iz dnevnog reda. Predsjednik Radoje Blagojević se na početku zahvalio odbornicima, predsjedniku opštine, članovima opštinskog veća, stručnoj službi i medijima na saradnji, a Srđo Komazec, odbornik Srpske radikalne stranke, na kraju zasedanja odbornicima poželeo svako dobro. Zeleno svetlo dobio je godišnji program zaštite, uređenja i korištenja poljoprivrednog zemljišta, plan rada i finansijski plan Crvenog krsta za 2016. godinu, izveštaj o radu opštinske uprave za prošlu godinu, odluka o taksi prevozu, a novo formirana ulica u Staroj Pazovi dobila je naziv doktora Petra Vranića, dok dosadašnja Bosanska sada ima naziv doktora Bogdana Vidakovića. Skupština je prihvatila rješenje o kupovini poslovnog prostora Erste banke u centru Stare Pazove od 1041,5 kvadrat za 320.000 evra za potrebe fonda PIO, kao i predlog u vezi izgradnje, opremanja i predaje bunara B2N i B4N u javnu svojinu. Ovom odlukom kompanija Lid Srbija oslobođena je plaćanja utrošene vode u vrednosti od 55% investicija. Ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović izjavio je da je u akciji Skener 2 širom Srbije uhapšeno 49 osoba zbog korupcije i zloupotrebe položaja. Za dve osobe i dalje se traga. Sumnja se da su oštetili budžet za oko 7,6 miliona evra. Među privedenima su zaposleni u Poreskoj upravi, javnim preduzećima, lokalnim samoupravama i 12 saobraćajnih policajaca. Ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović rekao je da je protiv 25 osoba policija podnela krivične prijave u redovnom postupku. Premijer Srbije Aleksandar Vučić i predsjednik upravnog odbora Eagle Hillsa Muhamed El Abar položili su na Savskom šetalištu kamen temeljac za kulu Beograd, koja bi trebalo da bude najviša zgrada na Balkanu. Vučić je rekao da postavljanje kamena temeljca za izgradnju kule Beograd pokazuje da Srbija ide pravim putem ka budućnosti, kao i da napredak, progres i prosperitet neće i ne mogu biti zaustavljeni. Kula Beograd trebalo bi da bude izgrađena za 3 godine, kaže gradonačelnik Siniša Mali. Opštinska izborna komisija opštine Stara Pazova na sednici održanoj 13. aprila proglasila je zbirnu izbornu listu za izbor odbornika u Skupštinu opštine 24. aprila. Na zbirnoj listi je 10 izbornih lista. Prva je izborna lista Srbija pobeđuje Aleksandar Vučić, druga Demokratska stranka, treća Ivica Dačić, Socijalistička partija Srbije, četvrta izborna lista Dveri, Demokratska stranka Srbije, peta Goran Jović, Uz Pazovački pokret do pobede, Socijaldemokratska stranka, Liberalno-demokratska partija Liga socijaldemokrata Vojvodine. Šesta izborna lista je Grupa građana Izbor za našu opštinu. Pod rednim brojem 7 izborna lista dr. Vojislav Šešelj, Srpska radikalna stranka. Osma izborna lista Probudimo Pazovu, Miloš Crnomarković, Narodni pokret Drina, Dinara, Dunav, Ruska stranka. Deveta Zelena stranka i 10. izborna lista je Dragan Marković Palma, Jedinstvena Srbija. Konačan broj birača u Staropazovačkoj opštini 55.860. Inače, na sajtu opštine Stara Pazova se mogu videti sve liste sa predloženim kandidatima za odbornike u lokalnom parlamentu. Prolećna setva na teritoriji Staropazovačke opštine kratko je prekinuta zbog jučerašnjeg pljuska. Po rečima stručnjaka, padavine su dobrodošle svim posejanim poljoprivrednim kulturama i svaka kap kiše je dragocena za nicanje položenog semena šećerne repe, soje i suncokreta, kao i povrtarskih kultura. Kako saznajemo od Marke Hric, diplomiranog agronoma iz Stare Pazove, u Staropazovačkom ataru palo je između 2 i 9 litara kiše po kvadratnom metru. Padavine ne smetaju da se setva nastavi, a tokom vikenda, kako kažu poljoprivrednici, ona će biti završena. Dramska sekcija Kulturno-umetničkog društva Branko Radičević iz Novih Banovaca izlazi sutra pred svoju publiku sa novom premijerom. I ovoga puta su radili sa rediteljem Aleksandrom Bakom i opet komediju Bilo jednom u Sremu po tekstu Sahrana Ivana Holuba u prevodu i adaptaciji Aleksandra Baka. Premijera je zakazana za 20 časova u pozorišnoj sali Doma kulture u Novim Banovcima.
Dragan Simović je ponovo izabran za predsjednika Fudbalskog saveza Vojvodine na skupštini koja je danas održana u Sportskom centru u Staroj Pazovi. Od 62 prisutna delegata za Simovića je glasao 61 uz 1 uzdržan glas. Nakon izbora predsjednika, delegati skupštine su na predlog Simovića izabrali i članove izvršnog odbora kao i članove nadzornog odbora, disciplinske komisije i komisije za žalbe. Skupštini su pored delegata prisustvovali i čelnici Fudbalskog saveza Srbije na čelu sa predsjednikom Tomislavom Karadžićem, predstavnici Fudbalskog saveza Beograda i drugi gosti. Izborna skupština Fudbalskog saveza Vojvodine je bila dobro pripremljena i završena je za nešto više od pola sata, a označila je završetak izbornih aktivnosti u pokrajini. U 22. kolu Srpske lige područje Vojvodina fudbaleri Radničkog sutra će u Novoj Pazovi dočekati ekipu Cementa iz Beočina. Omladinac iz Novih Banovaca će igrati u Zrenjaninu sa Banatom, a Dunav će u nedelju u Starim Banovcima dočekati TSC iz Bačke Topole. U 22. kolu Novosadsko-Sremske lige Jedinstvo i Stare Pazove će u nedelju igrati protiv Budućnosti u Salašu Noćajskom, a Srema će se u Vojki sastati sa Budućnosti iz Gložana. U 21. kolu Sremske lige Hajduk 1925 Podunavac iz Belegiša igraće kao gost sa Hrtkovcima, a Jadran iz Golubinaca će igrati u gostima sa Ljukovom. Sve utakmice sutra i u nedelju će početi u 16 časova. Vreme će sutra biti sunčano i veoma toplo. Duvaće slab do umeren južni i jugozapadni vetar. Minimalna temperatura 8, najviša dnevna 26 stepena Celzijusa. Pratili ste vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz nas.